U Milićima je održan informativni sastanak u okviru projekta Podrška žrtvama i preživjelim za bolji pristup pravdi i institucionalnim uslugama koji provodi Centar ženskih prava iz Zenice uz podršku Udruženja žena povratnica Podrinjka iz Srebrenice. Na sastanku je predstavljen projekat u okviru kojeg je uspostavljena pravna i psihološka pomoć, održane informativno-edukativne sesije te izgrađena mreža pomagačica žrtvama nasilja, kaže Bojana Jovanović, koordinatorica projekta. Kroz sam projekat smo radili veći broj aktivnosti pretežno na područjima opštine Srebrenica i Bratunac, info sesije u kojima smo obilazili mjesne zajednice, kontaktirali sa povratničkom populacijom na opštini Srebrenica i opštini Bratunac, informativne sastanke sa institucijama, nevladnim organizacijama, predstavnicima lokalnih vlasti. Odradili smo jednu sesiju obuke za pomagačice u zajednici, za regiju Srebrenice. Jovanovićeva dodaje da je na području opština Bratunac i Srebrenica iskazana potreba za pružanje besplatne pravne i psihološke pomoći, prije svega za žrtve nasilja u porodici. Kroz rad sa samom lokalnom zajednicom, kroz rad sa onima koji žive na području opštine Srebrenice i opštine Bratunac, iskristalisala se i ta potreba za našim aktivnim pružanjem besplatne pravne i psihološke pomoći, prije svega za žrtve nasilja u porodici. I to je ono što zaista smatramo da je neophodno da se nastavi raditi i u buduće, pružati podrška čitavoj ovoj regiji, lokalnim zajednicama koje se također suočavaju sa mnogo izazova. Smatramo da mi sa svojim kapacitetima i znanjima možemo da im doprinesemo da na bolji način žrtve nasilja budu zaštićeni i da se na bolji način svi zajedno borimo protiv nasilja u porodici i generalno protiv kršenja ljudskih prava. Radimo na promociji mreže pomagačica u Bosni i Hercegovini i nadamo se da će ta mreža zaživjeti i u području Istočne Republike Srpske, da će veći broj žena se prijavljivati na našoj edukaciji, samim tim biti na raspolaganju žrtvama nasilja u porodici da lakše prolaze kroz labirint sistemske podrške. Čini mi se da su pomagačice nekako, najkorisniji rezultat ovog projekta, ali hoćete li nam malo pojasniti što u stvari pomagačica znači, kako može pružiti pomoć i koliko ih do sada ima obučenih? Suštinski, ono što smo mi krenuli nekad 2021. jeste da gradimo kapacitete u lokalnim zajednicama žena koje su aktivistkinje i koje same već imaju u sebi tu neku nit za pomaganje drugima. Zasnovano na izmjenama Zakona o zaštiti nasilja u porodici Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine koji su prepoznali institut osobe od povjerenja u Federaciji Bosne i Hercegovine, a lice od povjerenja u Republici Srpskoj, i sam taj član zakona u stvari govori da žrtva ima pravo da za sebe odabere osobu koja će da bude uz nju u toku čitavog postupka koji je vezan za nasilje u porodici, ali i drugih nekih procedura i postupaka koje se vežu za zaštitu žrtve nasilja u porodici. Prepoznajući da sam institut ne može zaživjeti tek tako i da ne može tek bilo ko da pomogne žrtvi da prođe kroz sistemsku zaštitu, počeli smo da radimo aktivno na obuci pomagačica. Do sad je naša mreža pomagačica raširena u nekih 40 lokalnih zajednica. Imamo oko 80 žena koje su prošle obuke. One prije svega su kapacitirane sa vještinama i znanjima da na pravi način podrže žrtvu nasilja u porodici. Da budu od koristi žrtvi nasilja u porodici, da lakše prođe, da bude manje retraumatizovana kroz procese, ali također da pomognu institucijama da na lakši način rade svoj posao kada je u pitanju zaštita žrtava nasilja u porodici. Tako da mislim da je vrlo značajno i ovaj sastanak je isto tako vrlo značajan da i u ovoj lokalnoj sredini u opštini Milići čujete o samoj mreži pomagačica, da se upoznate. Mi smo ovdje prezentovali koleginicu koja je iz opštine Milića, prošla je nedavno obuku i nadamo se da ćemo u budućnosti imati i više zainteresovanih kandidatkinja za naše obuke sa ove lokalne zajednice. Biljana Sušić iz Milića, psiholog u Centru za mentalno zdravlje u Srebrenici, prošla je obuku za pomagačicu. Ono što je razlog zbog čega sam i ušla negdje u svu ovu priču je upravo što u svim sferama danas ima nasilja. Koliko je to prepoznato, kako se reaguje, uvijek možemo primijetiti da tu postoji određeno odstupanje i ne možemo uvijek biti zadovoljni. Ono što je meni bilo jako bitno
je da upravo kao pomagačica sam neko ko može pomoći i biti uz žrtvu, odnosno osobu koja je preživjela nasilje, da prođe kroz sistem, što nije ni malo lako, nije ni malo jednostavno, i naprosto u situaciji kad prođe nasilje, treba joj podrška i pomoć da se pruži da bi prošla ono što je neophodno da bi se stalo na kraj tom nasilju, odnosno da bi se pomoglo i snažilo da ona prođe sama kroz to i da vidi svoje snage da može da izađe iz toga. Jeste li možda već imali priliku da nastupite kao pomagačica? Da, i evo trenutno imam nešto što je aktuelno gdje radim, gdje je upleteno jedno i drugo ispred centra i neko ko sam i kao pomagačica i gdje prolazimo skupa kroz neki taj sistem kako i osnaživanje, prijavljivanje tog nasilja, i još nismo ušli u institucije kao zastupnik, ali to je nešto što nas tek očekuje. Sastanku u Milićima su prisustvovali i predstavnici Centra za socijalni rad Miliće, Doma zdravlja Sveti Nikola Milići i predstavnici opštine Milići. Marijana Gligorović, psiholog u Milićkom centru za socijalni rad, kaže da je saznala puno korisnih informacija koje može primijeniti u radu sa žrtvama nasilja u porodici. Jedna od tih stvari je mreža pomagačica, za koju sam nedavno čula preko koleginice, ali nisam bila detaljno upućena. U svakom slučaju smatram da je to vrlo korisna stvar za nas predstavnike institucija, za ljude koji direktno rade sa žrtvama nasilja, ali isto tako je važno za same te žrtve nasilja da imaju osobu od povjerenja. Osoba od povjerenja jeste predviđena zakonom o zaštiti od nasilja u Republici Srpskoj, međutim to nije iskorišteno na najbolji mogući način, pa su možda ove pomagačice preko ženskog centra konkretan primjer kako treba postupati i kako treba pomoći žrtvama nasilja u porodici. Najčešće su to žene. Evo, vi ste rekli da saradnja institucija na području opštine Milići kada je u pitanju nasilja u porodici funkcioniše dosta dobro. Da, što se tiče saradnje, multisektorske saradnje u opštini Milići, moramo da pohvalimo našu saradnju koju imamo sa policijskom stanicom Milići, sa domom zdravlja, sa školama po potrebi, ali u suštini obično ide prvo policija, pa centar za socijalni rad, i u principu se svaka prijava obrađuje tim putem, zatim se svi ti podaci prosljeđuju policiji koji mi dobijemo u centru, oni to šalju dalje na rad u tužilaštvo i onda čekamo konačnu odluku suda i tužilaštva. Realizacija projekta Podrška žrtvama i preživjelim za bolji pristup pravdi i institucionalnim uslugama počela je u decembru prošle godine, a aktivnosti završavaju krajem ovog mjeseca. Mevlida Mehanović, predsjednica Udruženja žena povratnica Podrinjka iz Srebrenice, partner na projektu, kaže da je projekat opravdao očekivanja. Projekat je svakako dao značajne rezultate od uvezivanja žena, od iskopavanja tih nekih sakrivenih informacija, sakrivenih za širu zajednicu, do pružanja besplatne pravne i psihološke pomoći koja je jako značajna na našem području. Do kraja projekta u planu je organizovanje dva stručna foruma, jedan za područje Federacije Bosne i Hercegovine, drugi za područje Republike Srpske, te konferencija koja je finalni događaj projekta na kojoj će biti predstavljeno sve ono što je urađeno. Projekat Podrška žrtvama i preživjelim za bolji pristup pravdi i institucionalnim uslugama provodi se na području opština Srebrenica, Bratunac, Milići, Vlasenica, Han Pjesak, Sokolac, Osmaci, Višegrad, Rogatica i grad Zvornik. Projekat se realizuje kroz regionalni projekat Podrška Evropske unije izgradnje povjerenja na Zapadnom Balkanu koji finansira Evropska unija, a provodi razvojni program Ujedinjenih nacija. Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač.